U Modriči na rijeci Bosni održan je treći kup u lovu ribe varalicom. Na takmičenju je i pored lošeg vremena bilo 20 pecaroša iz regiona. Organizator ovog specifičnog takmičenja bilo je sportsko ribolovno društvo Optima Modriča. Na trećem otvorenom kupu u lovu ribe varalicom učestvovalo je 15 takmičara iz svih dijelova Srpske, 3 iz Federacije Bosne i Hercegovine i 2 takmičara iz Hrvatske. Pobjednik je bio Radenko Miladinović iz Prnjavora, koji je ujedno jedini učesnik koji je imao uspjeha u lovu ribe varalicom, ulovivši klena od 20 cm. Bilo je ulova, jedini sa ulovom. U šali sam rekao, presudilo je poznavanje terena zato što sam ovdje prvi put. Znači jednostavno sreća. Loše vrijeme je onemogućilo takmičare da postignu još bolje rezultate. Sudije nisu imali puno posla, ali su bili zadovoljni takmičenjem. Nismo imali zaista puno posla, vrijeme je bilo malo podbacilo, voda je bila odlična. Ne znam zašto je jednostavno riba nije radila, eto imali smo tu jednu ribu, ulov kolege Radenka. U svakom slučaju bilo je jedno fino, lijepo druženje, ja sam iskreno zadovoljan. Sportsko ribolovno društvo Optima iz Modriča ima veliku tradiciju u organizaciji takmičenja u pecanju na plovak, a varaličarenje će u budući biti tradicija ovog društva. Osim toga, modrički ribari razmišljaju da organizuju takmičenje u mušičarenju i lovu na bućku. Naše udruženje tradicionalno ima dobre rezultate u plovkaroškom ribolovu, tako da varaličarenje je za nas jedan novi vid organizovane takmičenje. To je specifičan koji zahtjeva posebnu opremu, poseban pribor, poznavanje terena. Pobjednicima u lovu ribe varalicom pripali su pehari i diplome, koje uvijek ribari su i ovo takmičenje iskoristili za dobro druženje. Odličan organizator takmičenja bilo je sportsko ribolovno društvo Optima Modriča, koje ima 350 članova.